U toku protekle nedelje vremenski uslovi su uticali na smanjen obim ponude voća na zelenim pijacama. Na zelenoj pijaci u Loznici je ponuda voća bila slaba. Nešto su jeftinije bile mandarine, orah i limun. Najprodavaniji bili su citrusi, a kvalitet robe bio je šarenolik. Zabeležena je sporadična ponuda voća na zelenoj pijaci u Novom Sadu, prvenstveno zbog loših vremenskih uslova. Mandarine su poskupele na 130 dinara po kilogramu i banane i limun na 140 dinara. Nešto jeftiniji bio je grejpfrut, a kupci su ga pazarili za 150 dinara po kilogramu. Ponuda voća na zelenoj pijaci u Čačku bila je u skladu sa vremenskim uslovima. Prodajna cena jabuke varirala je od 40 do 60 dinara po kilogramu, a pomoranđe od 90 do 100 dinara. Za orahe su kupci trebali da izdvoje od 700 do 900 dinara po kilogramu, a za lešnik 1000 dinara. Na Kvantašu u Beogradu su se protekle sedmice mogle pazariti jagode po ceni od 500 dinara po kilogramu. Ponuda ostalog voća bila je uobičajna za ovaj period godine. Skuplje su u odnosu na prethodni period bile banane, jabuka ostala i limun, a jeftiniji ananas i kruška ostala.